Na seminaru o izazovima u poljoprivrednoj proizvodnji u 2013. godini, koji su organizovali Poljoprivredni fakultet Univerziteta Bjeljina i Udruženje poljoprivrednika Sember, je učestvovalo oko 300 poljoprivrednih proizvođača. U resornom ministarstvu ističu da je veoma važno da se prate naučna dostignuća u oblasti poljoprivrede i da ona budu primijenjena na terenu. Sigurno da su ovakve stvari vrlo važne, da se neka nova saznanja i naučna i praktična, dakle, prezentuju poljoprivrednim proizvođačima kako bi oni ta saznanja iskoristili i sutra prilikom svojih poljoprivrednih proizvodnji eventualno ih implementirali u same proizvodnje i doveli do toga da imaju bolje kvalitetnije prinose. Mi, nažalost, do sada nismo imali dovoljan, čini mi se, broj skupova ovoga tipa, ali povodom njegovim današnjim odzivom, gdje veliki broj ljudi se odazvao, ćemo sigurno u nekom budućem periodu biti mi inicijatori da na različitim lokacijama u Republici Srpskoj, a ovdje mnogo češće u Bijeljini, ovakve skupove organizujemo. Ovaj seminar su organizovali Poljoprivredni fakultet Univerziteta Bijeljine i Udruženje poljoprivrednika Semberija. Ovom prilikom potpisan je i protokol. Pa danas, kroz razgovore sa predsjednikom udruženja Ljubom Maletićem, došli smo do zaključka da je neophodno potpisati taj jedan ugovor o saradnji i da to bude baš danas pred očima javnosti, gdje su i članovi tih udruženja, a i vi novinari, da svi vidite, ništa nije skriveno. Suština ugovora je da se univerzitet, odnosno Poljoprivredni fakultet univerziteta, na neki način obavezuje, saglasan je da organizuje neke stručne sesije, seminare, da vrši edukaciju poljoprivrednika kraja Semberije, a s druge strane udruženje poljoprivrednika će kroz kontakte sa individualnim proizvođačima, možda i nekim poljoprivrednim dobrima, omogućiti da naši studenti sa ova tri studijska programa moći da posjećuju ta poljoprivredna dobra, da vide otprilike kako se to koristi, pošto ja nisam iz oblasti poljoprivrede direktno, pa ne znam ni stručnu tu terminologiju. Suština je dakle da studenti mogu da dođu na poljoprivredno dobro, da vide kako se to tretira određeni proizvodi, kako se mehanizacija koristi i tako dalje. U stručnom dijelu seminara direktor Poljoprivrednog instituta Republike Srpske Vojislav Trkulja govorio je poljoprivrednicima o crvenilu kukuruza kao velikom problemu koji se pojavio u regionu i kod nas. Trkulja je semberskim poljoprivrednicima prenio naučna saznanja o crvenilu kukuruza, od toga kako bolest prepoznati do mjera koje treba preduzeti da se ova opasna bolest ne proširi. Tema mog izlaganja će biti jedan novi aktuelni problem, a to je pojava crvenila kukuruza, jedne nove bolesti koja je prvi put utvrđena na području Banata davne 1957. godine. Od tada do negdje 2002. godine se još nekoliko puta pojavilo u manjem intenzitetu u Srbiji i u Rumuniji i u Bugarskoj. Međutim, od 2002. godine došlo do masovne pojave gdje je u Južnom Banatu su prinosi kukuruza bili smanjeni i do 90% na jako napadnutim parcelama. Od tada do danas ova bolest se prisutna gotovo svake godine, značajno se proširila i ono što nas posebno zabrinjava, prisustvo ove bolesti je utvrđeno i ovdje na području Semberije, koja je poznata kao jedna od žitnica Republike Srpske. Kukuruz kao biljna vrsta za nas ima izuzetno veliki značaj, jer je negdje oko 40% oraničnih površina u Republici Srpskoj pod kukuruzom, tako da ga s pravom smatramo našom nacionalnom biljnom vrstom. Pojava bolesti na tako značajnoj biljnoj vrsti koja može značajno smanjiti prinos izaziva i kod farmera, ali i kod nas koji se bavimo naukom i strukom, zaista veliku zabrinutost. Doskora se nije znalo šta je tačna etiologija ove bolesti, dakle koji je preuzrokovač, i bilo je dosta teorija u smislu da ovu bolest uzrokuju faktori abiotičke prirode, ali i neki faktori biotičke prirode, utvrđene su značajne interakcije između ovoga. Međutim, 2007. godine je pouzdano utvrđeno da je uzročnik ove bolesti jedna fitoplazma, dakle jedan uzročnik koji može da se prenosi i čiji je prenosilac cikada. Ovo je posebno značajno jer kad znamo tačnu etiologiju bolesti, onda možemo da razgovaramo i da razmotrimo koje su to mjere suzbijanja. Poljoprivrednici kažu da podržavaju ovakav vid savjetovanja, ali da često nisu u mogućnosti da teoriju sprovedu u praksu. Zadovoljstvo mi je što sam slušao, korisno je,
samo nas malo ubiva sistem ovaj, ovakav kakav je. Ono za goveda što govori, školu pozdravljam. Pola ja od onog znam, iz, pošto sam poljoprivrednik, ali nemamo uslove, gospodo, uslove nemamo mi, takve. Jer ne može kuja zeca da stigne, on pominje tam koncentrat. Znam je, u nas je do juče bilo mlijeko 30 feningi, to vi dobro znate, mediji. E sad šta se dešava? Suša učinila svoje, kvalitet i taj što imamo ne valja. Evo problemi oko mlijeka i ovo i ono, ja sam već rekao, imat će posla veterinari, a teško proizvođaču. S obzirom na interesovanje poljoprivrednika, ali potpisani ugovor između Udruženja poljoprivrednika i Univerziteta Bijeljina, ovakvi skupovi trebalo bi da budu češći uz opasku poljoprivrednika koji kažu da bi im mnogo više pomogla veća zainteresovanost nadležnih organa za rješavanje njihovih problema, posebno u finansijskom smislu.